dobro smo nastavili našu seriju koja traje od, tamo, od 11. septembra, mislim. Mi jesmo dobili utakmicu, ali nije bilo ni malo lako. OFK Beograd uvijek ima iz svoje škole vrlo dobre igrače, školovane. I stvarno su nam onako dok trajeva naša serija, oni vrlo vjerojatno napravili najveće probleme do sada. Napravili su određeni broj šansi, jeste da smo i mi imali zrelije šanse od njih, ali opet ni u kom slučaju nije lako izvojena pobjeda. Sad, šta dalje raditi, normalno mi sa ovim rezultatima mi se sad normalno svrstavamo u grupu ekipa koja se bori za sami vrh i za ulazak u Superligu. I kao takvi dočekujemo Dobanovce, znači kao favoriti. Sad to ulogu favorita treba opravdati na terenu i šta je nama vrlo bitno, imamo veliku šansu, pre svega golman Radničko Kostić, a onda i sam klub normalno i mi treneri imamo veliku šansu da dobijemo utakmicu bez primljenog gola, obaramo rekord Srbije, Republike Srbije, Partizanov rekord i mislim golmana Božovića, oborit ćemo ga za 3 ili 4 minuta. Što je stvarno, ja mislim, jedan podatak za veliki respekt, jer mislim da je taj rekord star više od decenije i u samom vrhu tih rezultata su Zvezda sa svojim golmanom, Partizan sa svoje 2 golmana i Obilić, znači vidite koje su to ekipe. Da Radnički Pirot, koji kao sad ušao u ovaj rang takmičenja, pobori taj rekord, stvarno jedna fantastična stvar. Mislim da, ako ni zbog čega drugog, da bi mogli da imamo malo veći broj posjetilaca bar baš iz tog razloga. Nije sad ovo neka kurtoazija, ja sam gledao ekipu Dobanovaca u par mečeva, oni igraju vrlo napadački futbol i vrlo dobro komponovana ekipa koja stvarno igra dobar futbol, neće biti lako, siguran sam, na ovom posljednjem kolu. Što se tiče odnosa mojih igrača, ja tu nemam nikakvih problema i siguran sam da će oni i to posljednje kolo odraditi maksimalno. Sad da ćemo dobiti to, vidjet ćemo posle utakmice. Imamo probleme sa kartonima, zdravi jesu, ali sa kartonima Žegović i Božidar Mančić imaju kartone i oni sigurno poziraju. Međutim, imamo normalno adekvatne zamene za njih.